Na sjednici lokalnog parlamenta u Bijeljini usvojen je nacrt budžeta za 2022. u iznosu od 60,2 miliona maraka. Odbornici političkih partija okupljeni oko koalicije Dogovor za Bijeljinu glasali su za amandmane kojim su izvršene određene korekcije u budžetu. Jedna od inicijativa skupštinske većine bila je inicijativa o uređenju plaže na rijeci Drini, dok su drugim amandmanom planirana sredstva za rekonstrukciju jedne ambulante u Semberiji. Sa komunalne infrastrukture je 400.000 konvertibilnih maraka, ostalo na infrastrukturi, ali je samo konkretizovano. Pa je recimo baš sa te stavke nekih od 400.000, 200.000 je usmjereno u rekonstrukciju ovih ambulanti, 100.000 za uređenje gradske plaže, a po 50.000 je usmjereno za izradu idejnih rješenja za, da kažem, rekonstrukciju dva doma kulture. Opozicija je ogorčena načinom na koji je skupštinska većina izvršila podjelu sredstava. Odbornici PDP-a kažu da je najveći problem smanjenje kapitalnih investicija i pozicije gradonačelnika u narednoj godini sa skoro prepolovljenim budžetom. Oni tvrde da su na ovaj sjednici usvojeni isključivo politički amandmani koalicije Dogovor za Bijeljinu okupljene oko SNSD-a. Osudili su i namjeru skupštinske većine da obaveze vlade Republike Srpske prebace na gradski budžet, počeo od finansiranja zdravstvenih radnika, pomoći penzionerima te socijalno ugroženim kategorijama. Ono što je opoziciju najviše naljutilo je zadiranje u sredstva namijenjena za plate u gradskoj upravi. A ovdje imate situaciju da su koalicija Dogovor za Bijeljinu smanjili preko milion konvertibilnih maraka iznos za plate za 2022. godinu i šta su oni sad uradili? Oni su ta sredstva prebacili isključivo na preduzeća i institucije gdje su oni postavili direktore, odnosno tamo gdje je osnivač Skupština grada Bijeljina, pa imate situaciju da su smanjene plate, odnosno sredstva za zaposlene u gradskoj administraciji, a paralelno sa tim imate situaciju da su povećana sredstva i u Centru za kulturu, i u Centru za socijalni rad, i u Agenciji za male i srednja preduzeća, i u turističkoj organizaciji, i u pozorištu, što je dokaz da su planirali iduće godine jedno političko zapošljavanje u tim institucijama. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović nije krio ogorčenje zbog poteza skupštinske većine koja je sama i predložila nacrt ovog budžeta. On tvrdi da usvojeni budžet nema nikakve sličnosti sa nacrtom kojeg je odobrilo Ministarstvo financija Republike Srpske. Petrović je razočaran smanjenjem sredstava za kabinet gradonačelnika koja su bila namijenjena za pomoć mjesnim zajednicama. Tu je umanjenje naknade za porodiljsko odsustvo, ali i brojna druga smanjenja. Skupštinske većine koja je izglasala da se pozicija za pomoć preduzetnicima, samozapošljavanju i nabavku osnovne opreme umanji za 150.000 konvertibilnih maraka, a ovamo imamo lažne licemjerne pozive da se vrši podrška privrednom ambijentu, da se vrši podrška preduzetnicima, a ovamo se sa amandmanima direktno oduzimaju te pozicije koje se tiču samozapošljavanja i nabavku osnovne opreme. Najveće umanjenje preko 900.000 maraka zabilježeno je Odjeljenju za stambeno-komunalne poslove grada Bijeljine, koje se bavi košenjem javnih površina, održavanjem puteva, košenjem ambrozije, proširenjem vodovodne mreže i drugim aktivnostima od velike važnosti za građane. Svaki put kada se vozilom udari u neokrpljenu asfaltnu rupu, kada se ugleda javna površina koja je nepokošena, gdje raste visoka trava, sjetite se koalicije koja je dogovor protiv Bijeljine, jer na način da se umanje ovako sredstva, onda je sigurno ne možemo tražiti opravdanje, a negdje je ovakva odluka o budžetu danas donesena. Opozicija u Bijeljinskom lokalnom parlamentu smatra da je današnja sjednica uputila lošu poruku o odbornicima koje ne zanima opšti nego politički interes koalicije Dogovor za Bijeljinu na čelu sa SNSD-om.